Na gradskom trgu u Budvi više hiljada prisutnih zabavljali su pevači Zdravko Čolić i Andrijana Božović. Ovom spektaklu prisustvovao je veliki broj mladi iz Novog Pazara u organizaciji foruma Mladi Sandžačke demokratske partije. Povod današnje konferencije za štampu jeste još jedan uspješno realizovan projekat u organizaciji foruma Mladi Sandžačke demokratske partije pod nazivom Doček nove godine u Budvi, gde je preko 100 naših omladinaca pravilo 3 nezaboravna dana uživajući u međusobnom druženju i koncertima Zdravka Čolića, grupe Parni Vajlak i ostalih poznatih eminentnih muzičkih imena. Također koristim ovu priliku da se zahvalim roditeljima naših mladinaca na ukazanom poverenju. Njihova podrška za nas predstavlja dokaz da smo na pravom putu i izuzetno nam je drago da jednostavno prepoznaju naše namere da organizovanjem ovakvih i sličnih aktivnosti poput društveno korisnog rada, zatim promocije obrazovanja i sporta, jednostavno mi želimo da afirmišemo mlade ljude koji će u budućnosti biti spremni da pomognu u daljem razvoju našeg grada. Naša je obaveza da je u novoj 2013. godini mi kao najjača i najbrojnija omladinska organizacija u regionu budemo istrajni u onome u čemu smatramo da smo najbolji, a to je stvaranje svih preduslova za što kvalitetniji kako kulturni, tako i društveni život mladih ljudi u našem gradu. Melajec kaže da je u forumu Mladi Sandžačke demokratske partije 2012. godina obeležena nizom ovakvih aktivnosti. Bilo je organizovanih odlazaka na koncerte, kao i značajnije sajmove u zemlji, a inostranstvu. Uspješno je realizovano i nekoliko humanitarnih akcija.